Poštovani gledaoci, dobroveče. Ja sam Marijana Vilotić, vi pratite informativni program Televizije 5. Pogledajmo najvažnije vesti dana. Javno-komunalno preduzeće Vodovod Užice uputilo poslednji apel neracionalnim potrošačima vode sa seoskih područja. Naša ekipa u poseti radnicima na gradilištu u Užicu. U Užicu održana poslednja sednica Skupštine Mosi Igara. Obeležen dan Ministarstva unutrašnjih poslova, slava ministarstva i dan policije. Sutra još jedan tropski dan, u nedelju se očekuje promena vremena. Stanovnici užičkih sela Lunovog sela, Kačera, Gostinice i Drežnika najveći su potrošači vode u prethodnih nekoliko dana, jer vodu koriste za zalivanje svojih zasada, što može ugroziti vodosistem. Ukoliko nastave sa neracionalnom potrošnjom iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod Užice, kažu da će biti prinuđeni da ih isključe sa mreže, kako bi građani koji savesno troše vodu imali dovoljno za svakodnevne potrebe. Sa početkom visokih temperatura od pre nekoliko dana počela je i povećana potrošnja vode, i to za 3 do 4 puta više nego što je uobičajeno. Voda se najviše neracionalno koristi u seoskim sredinama jer ljudi zalivaju svoje bašte i zasade. Vodovodni sistem još uvek nije ugrožen, ističe direktor vodovoda, ali ako do toga dođe, nesavesni korisnici bit će privremeno isključeni sa mreže. Bukvalno onda gde je trošeno 3 litra jutros, recimo u Lužničkoj dolini gde je uobičajena potrošnja 3 litra, trošeno je 12 litara. Trenutna potrošnja u Lužničkoj dolini je 9,34 litra u odnosu na uobičajenu 3 litra. Još uvek sistem nije ugrošen, još uvek uspevamo da održimo sve to, ali ukoliko se ovako nastavi, bit ćemo prinuđeni bukvalno da neke krakove gde vidimo ogromnu potrošnju da privremeno, da kažem, isključimo sa mreže, a one ljude koje utvrdimo da tačno po imenu, da kažem, ko baš ono troši mnogo više nego što je uobičajeno, njega ćemo isključivati sa mreže. Uz Lužničku dolinu, koja su to još područja gde se... Pa trenutno jutro smo imali manji problem, jedan gore u Kačeru, koji se snadbeva sa Jokića, rezervoara tu, ali mislim da tu se rešava, vidim sad je rezervoar počeo da se puni, tako da neće biti tu problema, bit će to stabilizovano, ali prosto noćas je to sve ispražnjeno. Onda jedan krak prema Drežniku, ali u principu sve držimo pod kontrolom. Još uvek, da kažem, nema niko ko nije imao vodu duže od nekih 5-6 sati. Da kažem, još imamo i jedan krak sitan u Gostinici, ali vidim da i tu se rezervoar puni jutros, ono da neće biti ni tu problema. Javno-komunalno preduzeće Vodovod formiralo je 5 ekipa koje će biti na terenu i kontrolisati gde se voda koristi za zalivanje malinjaka, jer je utvrđeno da se 95% vode potroši upravo u te svrhe. Gde primetimo, da kažem, neku masovno neracionalnu potrošnju, oni znaju i dobili su, da kažem, upute i naloge šta treba da urade. Znači, ljudi koji baš, ono, da kažem, i pored apela i pored upozorenja troše vodu neracionalno, oni će biti isključivani sa mreže. Mi moramo zaštititi one korektne ljude koji racionalno troše, prosto moramo ih zaštititi jer oni su naši najlojalniji potrošači. Eto, prosto tako, i nećemo dozvoliti, zbilja nećemo dozvoliti. Sad točno znamo i gde, i ko, i kako, na koji način tu potrošnju izaziva i znaćemo na vreme i da reagujemo. Evo, ovo je, da kažem, još jedno preventivno delovanje da opet ne bi došli u probleme. Hvala Bogu, još uvijek ih nemamo i nadam se da ćemo uspeti do kraja ove sezone malina da ih ne bude bilo. Što se tiče gradskog područja, potrošnja vode je povećana za nekih 20%, što je uobičajeno za letnji period. I nikakvih problema u narednom periodu neće biti sa vodosnadbevanjem, dodao je direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod. Iza nas je još jedan tropski dan i dok su mnogi danas spas od vrućine tražili u hladovini, građevinski radnici redovno obavljaju svoje aktivnosti na poslu. Naša ekipa posetila je jednu grupu radnika koja vrši pripremu Đačke ulice za asfaltiranje u Užicu.
Zbog tropskih temperatura koje su zahvatile našu zemlju, Ministarstvo za rad apelovalo je na poslodavce da prilagode i organizuju način rada tako da se zaposleni ne izlažu sunčevom zračenju dok su temperature iznad 36 stepeni Celzijusa u vremenu od 11 do 16 časova. Apel se posebno odnosi na zaposlene iz oblasti poljoprivrede, građevinarstva i komunalne delatnosti. A tokom jedne naše posete gradilištu, radnici su nam rekli da dobro podnose rad na otvorenom i da često prave pauze. Dakle, kažite nam kako se vi borite sa ovim visokim temperaturama? Pa evo, kao što vidite, temperature visoke, radimo malo u rad, malo vode, malo toka, malo tamo. I eto, tako izdržavamo. Je li naporno? Pa da, nije jeste, ali šta da radimo? Je li imate sve od opreme što vam je potrebno? Imamo od opreme, imamo sve. Pa eto, naporno je, vrućina, šta ćemo? Svi mora da se radi i to. Malo se odmara mašina, malo u ladovinu. Koju mašinu voziš? Ja sam na bageru. Da. Je li vruće unutra? Pa jest, otvorimo malo prozore pa se malo promoja, ali eto, ako ima šta da duni. A koliko dugo se zadržavaš u mašini? Pa do pola sata, ne više. I onda praviš pauzu? Pravim pauzu, malo i mašina da napravi pauzu. Zbog da, mislim, greje se i ona. Šef gradilišta u Đačkoj ulici Mirjana Jovanović kaže da su radnici dobro opremljeni za rad na otvorenom i da se često smenjuju. Radnici su opremljeni svojom letnjom garderobom, da kažem radnim majicama i radnim pantalonama, menjanje majica, osvežavanje sa vodom, sa kiselom vodom s vremena na vreme, tako da podnose. A i jednostavno prave se pauze između rada. Na koliko pravite pauze? Pa sve zavisi, na primjer, po pola sata na sat vremena. Jel kad je kamion u procesu rada, mašina radi, oni su prisutni, dvojica ili trojica ljudi koriste rad uz mašinu, posle toga ide druga ekipa i tako na smenu se menjaju. Na terenu su svi zaposleni, istakla direktorka javno-komunalnog preduzeća Niskogradnja, s tim da je rad organizovan tako da ni jedan radnik ne bude duži vremenski period na suncu. Također vodi se računa da asfaltiranje ne bude tokom dana. Što se tiče grada Užica, zbog visokih temperatura se uglavnom rade pripremni radovi, znači maksimalno bez asfaltiranja. Ako je potrebno asfaltiranje, to je uglavnom u prepodnevnim časovima. To što se tiče gradskog jezgra, ostali radovi u poseoskim mesnim zajednicama gdje je temperatura znatno niža i prijatnija, radi se u toku dana asfaltiranje. Što kažem, pripremni radovi se uglavnom u popodnevnim satima odvijaju u gradu. Iz javno-komunalnog preduzeća Niskogradnje još su dodali da njihov zaposleni koji je zadužen za bezbednost i zaštitu zdravlja na radu redovno vrši nadzor na terenu kako bi sve bilo u skladu sa zakonom. Nakon konstitutivne sednice održana je prva sednica Skupštine opštine Čajetina. U susret danu opštine donete su odluke o dodeli nagrada i priznanja opštine Čajetina u ovoj godini. Zlatiborska povelja, najviše priznanje, bit će dodeljena 30. juna reditelju Emiru Kusturici i hotelu Bor by Karizma, a priznanje Zoran Tmušić etnologu Bosi Rosić. Zaslužnim pojedincima i institucijama bit će dodeljene plakete Dimitrije Tucović, a nagrade će biti uručene i učenicima nosiocima diplome Vuk Karadžić. Doneto je rešenje o davanju saglasnosti na izveštaj o radu javnog preduzeća Gold Gondola Zlatibor za 2023. godinu. Odluka o osnivanju javnog preduzeća za bezbednost saobraćaja u lokalnoj samoupravi Bezbednost saobraćaja Čajetina, kao i rešenje o imenovanju Miloja Rajovića na mesto vršioca dužnosti direktora ovog novog javnog preduzeća. Na portalu Moja srednja škola danas su objavljeni preliminarni rezultati završnog ispita Osmaka. Podnošenje prigovora na preliminarne rezultate završnog ispita je preko portala Moja srednja škola ili neposredno u osnovnoj školi sutra od 8 do 15 časova. Rok za dostavljanje odgovora prvostepene komisije na prigovore učenika je u nedelju 22. juna do 8 časova. Lista želja za upis u srednju školu moći će da se podnese na portalu Moja srednja škola i neposredno u školi 26. i 27. juna, dok će konačna lista opredeljenja biti objavljena 29. juna. Objavljivanje konačnih rezultata raspodele po školama i obrazovnim profilima u osnovnim i srednjim školama biće 2. jula, a upis u srednje škole moći će i ove godine da se obavi elektronskim putem, korišćenjem navedenog portala Moja srednja škola počev od 2. do 6. jula.
Nacionalna služba za zapošljavanje počela je danas isplatu redovne novčane naknade za mjesec maj nezaposlenim licima, a privremena novčana naknada za lica koja žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosovo i Metohija bit će isplaćena sutra u banci Poštanska štedionica. U Užicu je održana posljednja sednica Skupštine Mosi igara pred njihovo održavanje na kojoj se vršilo i žrebanje za sva takmičenja. Ovogodišnje 59. Mosi igre održat će se u Užicu. Od 10. do 14. jula svi ljubitelji sporta moći će ispratiti različite vrste sportova i uživati u sportskoj igri. Ove godine u Užice dolazi oko 2.500 sportista iz 31 opštine, koji će se takmičiti u različitim sportskim disciplinama. Tim povodom danas je održana i posljednja sednica Skupštine Mosi igara, na kojoj se vršio i žreb za sva takmičenja. Gradonačelnica Užica istakla je da je sve spremno za predstojeće takmičenje. Od 10. do 14. jula, kao što se znate, 59. međuopštinske omladinske sportske igre u našem gradu. Grad Užice, sem što je predstavnica kulture Srbije ove godine, će biti i predstavnica sporta. Očekujemo negde oko 2.500 sportista koji će doći iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Grad Užice je u potpunosti spreman jer od onog trenutka kada smo preuzeli titulu da ćemo biti predstavnica sporta, odnosno da ćemo biti domaćini 59. međuopštinskih omladinskih sportskih igara, smo intenzivno radili na tome. Sportska infrastruktura je spremna, smeštajni kapaciteti su spremni, ishrana i ono što hoću da kažem, vrlo je važno da nam u najboljem redu prođu bezbednost i zdravstvena zaštita. Mislim da smo se dobro organizovali i da će to da bude na najvišem mogućem nivou. Sigurna sam da će grad Užice biti dostojan domaćin 59. međuopštinskih omladinskih sportskih igara. Pored sportskih aktivnosti, svi sportisti ali i građani imaće priliku da uživaju i u kulturno-zabavnom programu koji će biti priređen. Na dan otvaranja 10. jula od 21 čas nastupit će Dejan Petrović i Big Band. Za 11. jul u 21 čas predviđen je koncert Amadeus Benda, dok će 12. jula nastupiti Željko Vasić također od 21 čas. 13. jula sve prisutne zabavljaće grupa Kerber. 21. jun obeležava se kao Dan ministarstva unutrašnjih poslova, Slava ministarstva i Dan policije. Tim povodom na trgu u Užicu pripadnici MUP-a prikazali su deo opreme i vozila koja koriste pri svom svakodnevnom radu. Veliki broj sugrađana imao je priliku danas pogledati deo opreme i vozila pripadnika MUP-a i vatrogasno-spasilačkih jedinica povodom Dana ministarstva unutrašnjih poslova i Dana policije. Slava i Dan ministarstva kao i Dan policije obeležavaju se u znak sećanja na 1862. godinu, kada su pripadnici srpske žandarmerije pružili snažan otpor kod Čukur česme u Beogradu, istakao je načelnik odeljenja policije policijske uprave u Užicu. Povodom Dana ministarstva unutrašnjih poslova, Slave ministarstva i Dana policije danas je na centralnom gradskom trgu u Užicu upriličen taktičko-tehnički zbor. Dan Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, Slava ministarstva i Dan policije proslavljavaju se u znak sećanja na 1862. godinu kada su pripadnici srpske žandarmerije koji su preteča današnje policije kod Čukur česme u Beogradu pružili snažan otpor Turcima kao i narednog dana prilikom bombardovanja Beograda. Program je osmišljen tako da odgovara i najmlađoj populaciji, kako bi oni mogli stupiti u kontakt sa pripadnicima MUP-a i na njima adekvatan način naučiti nešto više o osnovama njihove bezbednosti. Pored najmlađih, nešto starija populacija građana imala je priliku pogledati tehnike i veštine koje pripadnici MUP-a koriste pri svakodnevnom radu. Možete vidjeti službenike odeljenja vatrogasno-spasilačke jedinice, odnosno sektora za vanredne situacije ministarstva, odeljenja u Užicu sa svojim vozilima, sa svojom opremom i sa njihovom uniformom. Zatim možete vidjeti vozila, odnosno opremu i pripadnike saobraćajne policije, policijske uprave u Užicu, policije opšte nadležnosti, specijalno vozilo za dovođenje, patrolna vozila. Možete da vidite pribor, odnosno tehniku koju koriste policijski službenici kriminalističke policije, odnosno regionalnog kriminalističko-forenzičkog centra. Tu su sredstva koja se koriste prilikom izazivanja, izuzimanja, fiksiranja tragova, odnosno predmeta krivičnih dela koja kasnije koriste se prilikom veštačenja i za obezbeđivanje materijalnih dokaza za krivični postupak. Iza mene možete da vidite
policijske službenike uprave granične policije, odnosno regionalnog centra granične policije prema Republici Srpskoj. Oni, pored ove pored ovih kvadova, da kažem, koji su im jako pogodni za pristup nepristupačnim terenima, šumskim terenima, u cilju utvrđivanja, odnosno otkrivanja krivičnih dela krijumčarenja i trgovine ljudima i observacije samo tog graničnog prostora, odnosno graničnog pojasa, koriste i ovu termovizijsku kameru koja snima na, da kažem, većim daljinama i postoji jako lako omogućava policijskim službenicima da identifikuju same te izvršioce. Pored opreme i vozila pripadnika MUP-a za sve mališane je priređena i pena parti, koji su organizovali pripadnici vatrogasno-spasilačke jedinice i na taj način uspeli da im osveže ovaj vreli dan. I policijska uprava Prijepolje organizovala je danas druženje sa svojim sugrađanima. Bože pravde ti što spase od propasti do sad nas, čuj i od sad naše glase i od sad nam budi spas. Proslava dana Ministarstva unutrašnjih poslova, slava Ministarstva i dan policije u Prijepolju je počeo intoniranjem himne Bože pravde, a ispred Doma kulture okupio se veliki broj građana. Među njima najviše je bilo dece koja uživaju u upoznavanju sa opremom koju koristi policija. I meni je se najviše dopalo ova dole oružja, auta i videla sam motor. Policijski automobile... policijskog ovog nemačkog ovčara i policiju žandarmerije. I meni se najviše dopalo auta. I najviše mi se dopalo pena. Kao i svake godine, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Dan policije obeležavaju sa svojim sugrađanima kako bi ih podsjetili da su oni danonoćno uz njih i da brinu o njihovoj bezbednosti. Posetioci su danas imali priliku da obiđu štandove i upoznaju se sa opremom i vozilima koje koriste pripadnici kriminalističke policije, policija opšte nadležnosti, saobraćajna policija, granična policija, vatrogasci, kao i sa opremom i vozilima koje koristi žandarmerija. U saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja kroz simulator prevrtanja i simulator pijanih naočara iskoristili smo priliku da posetiocima ukažemo na važnost korišćenja sigurnosnog pojasa i nekonzumiranja alkohola i tom prilikom preventivno utičemo na bezbednost saobraćaja na putevima. Policijski službenici tradicionalno su učestvovali i u akciji dobrovoljnog davanja krvi i odali počast poginulim i preminulim kolegama polaganjem venaca na spomen obeležjima. Nedavno su Bajinu Baštu posjetili predstavnici Udruženja radnika, umetnika Srbije i Crne Gore, koji su na gradskom trgu pogledali izložbu članova Udruženja građana Drina Etnoart. Tom prilikom razgovarali su o proširenju saradnje i učešću bajnobaštanskih umetnika na nekoj od njihovih kolonija, od kojih je najzanimljivija ptičija perspektiva u Trsteniku. Udruženje radnika i umetnika Srbije i Crne Gore nastalo je od prvog likovnog studija u zavodima Crvene zastave 1978. godine i nastavilo je da funkcioniše i posle raspada Savezne Republike Jugoslavije. Predstavnici tog udruženja, njih 20-oro iz Gornjeg Milanovca, Čačka, Rekovca, Jagodine, Cikota, Ćuprije, nedavno su posetili Bajinu Baštu i uspostavili saradnju sa udruženjem građana Drina Etnoart. Njihova poseta nazvana je Umetnički dan na Drini. Članovi su najviše slikari, duboresci, ljudi koji rade u kamenu, umetničko kovano gvožđe i pesnici su sa nama, oni malo uveličaju pesmom neke događaje. Bile su dve kolonije u prirodi koje su se zadržale i dalje. Na dan, dva, tri, koliko ljudi po šatorima mogu da ostanu, ali je osmišljeno i zamišljeno da svake godine u nekom od nekoj fabrika organizuje se izložba, pošto smo udruženje radnika umetnika. Zadnja je bila u zastava Kovačnici u Kragujevcu. Jedna od kolonija koju organizuje udruženje radnika i umetnika Srbije i Crne Gore je i ptičja perspektiva u Trsteniku. To se događa svake godine sa našim članovima Trstenika. U Trsteniku stvari letimo sa malim avionima. Naši piloti lete tu visinu da ljudi mogu da prave fotografije, snimke, da razgledaju. To je nazvat u stvari slikarska ptičija perspektiva.
Članovi udruženja građana Drina Etno Art priredili su izložbu svojih radova na gradskom trgu i uspostavili saradnju sa gostima. 8 umjetnika je danas tu od ovih naših, tako da znači imamo Miloja Vasića sa Duborezima, ostalo su slikari raznih tehnika. Povezali smo se sa tim udruženjem i onda u planu je znači eventualno možda i neka izložba nekada u Gornjem Milanovcu negdje ili na nekoj od njihovih interesantnih likovnih kolonija, tako da i ovom prilikom, znači to je dokaz da kultura povezuje ljude, gradove, države, neha je za brisanje granica, za ratove i ostalo. Udruženje građana Drina Etno Art dodijelilo je zahvalnicu gostima, a susret je uveličan i zdravicom upućenom slikarima. Pomaže Bog i zdravi bili, poštovani gosti mili. Dižemo u čuturicu vina da nazdravim vama svima. U slavu i čast slika Svete Majke Bogorodice i čudesne ikone Trojeručice. Slike vam božansku lepotu nedrile, život vam krasile i vedrile. Dočarali životne prilike da vam verne budu umetničke slike. Dečije odmaralište Mitrovac na Tari bilo je domaćin 15. veselog orijentiringa na kome su učestvovala deca predškolskog uzrasta. Organizator manifestacije je Asocijacija Sport za sve Srbije, a cilj je promocija zdravog načina života, sporta, snalaženje u prirodi. Društvo na Tari je naj. Dečije odmaralište Mitrovac na Tari bilo je domaćin 15. veselog orijentiringa na kome su učestvovala deca predškolskog uzrasta iz nekoliko gradova Srbije. Orijentiring je organizovala Asocijacija Sport za sve Srbije u saradnji sa misijom Aktivna Srbija 2030. Asocijacija Sport za sve Srbije je nacionalni sportski savez zadužen za oblast sportske rekreacije i sport u firmama. Realizuje godišnje programe pod pokroviteljstvom Ministarstva sporta Republike Srbije i Sportskog saveza Srbije. Danas smo ovdje u Mitrovcu na Tari, to je tradicionalni program za decu predškolskog uzrasta. Uključuje se naravno i deca osnovnoškolskog uzrasta nižih razreda sa teritorije Republike Srbije koje borave danas ovdje u Beogradskom dečijem odmaralištu Mitrovac na Tari. 15. veseli orijentiring otvorila je upravnica dečijeg odmarališta na Mitrovcu Ivka Jokić, a deca su zajedno otpevala himnu Tare. Centar dečijih letovišta je veoma ponosan na ovu saradnju koja traje već 15 godina i posebna nam je čast da i danas ugostimo, da širimo pozitivnu energiju, da doprinesemo tome da mnogo mališana odavde ponese lepe uspomene koje će pamtiti tokom celog života. Zahvaljujemo se organizatorima koji su ispred asocijacije, pre svega na dobroj organizovanosti, na izuzetno dobroj ideji da našu decu predškolskog uzrasta odvoje od svakodnevnih aktivnosti u ovom vremenu užurbanog života, kada su svi pored telefona, pored računara, televizora itd. i da ovdje u prirodi bar na jedan dan posvete svoje vreme, pre svega dobrom zdravlju, energiji, lepoj u okviru Nacionalnog parka Tara i da se međusobno druže i upoznaju. Još jednom pokazali da se na poseban način bavimo decom, da se bavimo njihovom rekreacijom, animacijom i pre svega njihovim zdravljem i da ćemo u budućnosti svakako raditi na tome da još više, još bolje, još predanije radimo na tome da mališani pre svega ovdje budu jako zadovoljni, da im bude zabavno, što je osnovni cilj. Deca su sa vaspitačima i koordinatorima prolazila mapirani teren i kontrolne tačke i prilikom prolaska tih tačaka dobijali su nagrade. Teren Nacionalnog parka Tara odličan je za ovakve aktivnosti koje promovišu zdravlje i sport i dečije odmaralište na Mitrovcu upotpunit će svoju ponudu sličnim sadržajima. Vikend akcija u Volim marketima. Ćatić goveđa kobasica slice 200 grama 299,99. Pop kek muffin sa čokoladom obložen kakaom 45 grama 19,99. Altina papirni ubrus XXL dvoslojni jedna rolna 99,99. We'll be right back.
za kraj da pogledamo kakvo nas to vreme očekuje za vikend. Nakon tropske noći, sutra još jedan veoma topao dan. Moguća je pojava lokalnih nepogoda praćena gradom. Maksimalna dnevna temperatura do 39 stepeni Celzijusa. U Zlatiborskom okrugu sutra pretežno sunčano i do 36 stepeni Celzijusa. Od nedelje malo prijatnije temperature uz moguć razvoj oblačnosti i prolazne padavine tokom naredne sedmice. Podsjetimo se još jednom najvažnijih vesti dana. Javno-komunalno preduzeće Vodovod Užice uputilo poslednji apel neracionalnim potrošačima vode sa seoskih područja. Naša ekipa u poseti radnicima na gradilištu u Užicu. U Užicu održana poslednja sednica Skupštine Mosi i Gara. Obeležen dan Ministarstva unutrašnjih poslova, slava ministarstva i dan policije. Sutra još jedan tropski dan, u nedelju se očekuje promena vremena. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje informativnog programa. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.